Ambasador Grčke u Bosni i Hercegovini Dimitris Papandreou boravio je danas u Prijedoru i tom prilikom posjetio gimnaziju Sveti Sava, u kojoj bi trebalo da se nađe i grčki kutak. Rado dolazim u Prijedor, ovo je bila također prilika da porazgovaramo o daljim koracima na osnivanju grčkog kutka. Od vas zavisi da li će to da bude 7. ili 8. kutak po redu u Bosni i Hercegovini. Iz Prijedorske gimnazije kažu da su odmah, nakon što su iz gradske uprave dobili prijedlog da se u ovoj obrazovnoj ustanovi, pored već postojećih ruskog, njemačkog i engleskog, fakultativno izučava i grčki jezik, znali da će formiranje grčkog kutka biti pravi potez. Do kraja mjeseca očekujemo i zvanično otvaranje grčkog kutka, to će biti opremljena jedna učionica, da kažem, u grčkom stilu, gdje će se fakultativno, ponavljam, izučavati za početak grčki jezik, a nadam se nakon tog da će se ta saradnja i proširiti. Iz gradske uprave zahvalili su se ambasadoru Grčke na posjeti i ovoj inicijativi, izrazivši očekivanje da će ta saradnja da se proširi i na druge oblasti. Mi smo se uvjerili nekoliko puta da je on stvarno veliki prijatelj našeg grada. Posebno želim da se zahvalim na ovoj inicijativi za osnivanje grčkog kutka, a ja ću biti malo subjektivan pa reći da mi je i naročito drago što će taj grčki kutak biti u zgradi ispred koje se nalazimo, to je gimnazija Sveti Sava. Prvenstveno se zasnivamo na razmjeni učenika, očekujemo i bratimljenje gimnazija, naše gimnazije i sa nekim drugim gimnazijama u gradovima Grčke, ali svakako na razvijanju kulturnih odnosa, razmjeni kulturno-umjetničkih društava, očekujemo i u par navrata da se organizuje i grčko tradicionalno veče u gradu Prijedoru. Ambasador Grčke u BiH Dimitris Papandreou učestvovao je u drugoj investicionoj konferenciji Invest Srpska 2022, koja je održana u Prijedoru.